oglasio se advokat Srđana Jankovića za kojeg je dobio informaciju da se zarazio rijetkom bolešću i da nije dobio informacije o kojoj bolesti se radi, rečeno mi je da Srđan boluje od neke zarazne bolesti i da niko ne smije boraviti blizu njega. Kada sam mu pitao o kojoj bolesti ne reč, nisam dobio odgovor, kazao je advokat. Već dvoje osumnjičenih su izgubili živote, ako Srđan i Dejan izgube, slučaj bi se mogao zatvoriti i to je jedini spas za policiju i tužilaštvo. Srđan Janković je prethodno saslušan u tužilaštvu početkom juna kada je negirao krivicu, dok se prvi put nakon hapšenja branio ćutanjem, odnosno iskoristio svoje zakonsko pravo da ne iznosi odbranu. Drugi optuženi Dejan Dragijević priznao ubistvo. Njih dvojica se nalaze u pritvoru, dok je otac Dejana Dragijevića, koji se sumnjiči da je pomogao sinu da premjesti tijelo djevojčice, nedavno pušten iz pritvora, jer za krivično djelo pomoć učiniocu nakon izvršenja krivičnog djela. Pritvor ne može trajati duže od 2 mjeseca. Prema posljednjim informacijama tužitelji su, s obzirom na to da je majka Danke Ilić posljednja imala kontakt s djevojčicom, naredili detaljno vještačenje njenog mobitela. Iako je vještačenjem mobilnog telefona majke utvrđeno da su brojni pozivi i poruke obrisani neposredno pred nestanak djevojčice, to ne znači da neće biti utvrđeno sa kim je komunicirala i što je pisala. Vratit će se sve izbrisane poruke.